predstavnicima opštinske vlasti, posebno pozdravljam ministra vlade Republike Srbije, gospodina Vujovića. Zahvaljujem se što je odvojio vreme da posjeti Kuršumliju, da se upozna sa problemima i prednostima koje ima i mogućnostima koje ima Kuršumlijska opština, a posebno se zahvaljujem da vreme je pozdravio da posjeti naš korak. Mi smo na prethodnom sastanku razgovarali i prenali o značaju Banjevke i o njenom razvoju, tako da bi neki stari želeo da ponovim Banjevku, da bi posebno značaj za nas kao Kuršumlijska opština, a kad je pitanje turizam i šire. Ono što je bitno, mi se intenzivno razvijamo, u svakom slučaju s 3-4 godine mi smo uložili više od 25 milijuna eura. Uradili smo hotel u Lutinskoj banji, koji je ovo, obnovili smo ceo kompleks Kuršumlijske banje i od iduće godine otpočinje sa radom, tako da jedan prostor koji do 15 godina unazad je praktično bio pust, postao je izuzetna, izuzetna turistička destinacija. Ono što je bitno i ovdje na samom toj putu gdje se sada nalazimo, u ovoj godini smo uložili 3 miliona eura i linija koja je iza nas je u kursu praktično u martu mjesecu. Tako da sa 600 poslovnih radnika postavljamo snage na ovom prostoru i dajemo mogućnost mladim i zainteresovanim za rad da ostane ovdje do zadnje sa njima. Još jednom se pohvaljujem ministru.